U opštini Veliko Gradište završeno je asfaltiranje deonice lokalnog puta ka Kamijevu. Deonica puta od skretanja sa regionalnog puta do Kamijeva juče je u potpunosti asfaltirana i puštena u saobraćaj. Završne radove obišao je predsednik opštine Veliko Gradište Dragan Milić sa saradnicima. Novi asfalt postavljen je u dva sloja u dužini od 2 km. Radove na obnovi puta u vrednosti od 30 miliona 118 hiljada dinara finansirala je opština Veliko Gradište, a izvođač radova je bilo preduzeće za puteve Požarevac.